Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o izvršenju ovogodišnjeg budžeta, te donijela smjernice ekonomske i fiskalne politike Tuzlanskog kantona za period od 2019. do 2021. godine. Njima su definirana početna budžetska ograničenja za sve korisnike budžeta. Dokument ima za cilj da poboljša koordinaciju između vlade kantona, lokalnih zajednica, vanbudžetskih fondova u postupcima pripreme i aktivnostima izrade budžeta za 2019. godinu, kao i da osigura sveobuhvatan i konsolidovan okvir planiranih rashoda koji pokriva sve nivoje vlasti Tuzlanskog kantona, uključujući budžet kantona, budžete opština i finansijske planove vanbudžetskih fondova. Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona predlaže vladi kantona da usvoji ovaj dokument kao prvi okvir u procesu pripreme budžeta za 2019. godinu. Vlada je u nastavku utvrdila prijedloge dvaju zakona iz domena obrazovanja. Riječ je o izmjenama i dopunama Zakona o osnovnom obrazovanju i odgoju i izmjenama i dopunama Zakona o srednjem obrazovanju. Izmjene se odnose na osnivanje gimnazije za informacijske tehnologije kao i uvođenje stipendiranja učenika deficitarnih zanimanja. Što se tiče osnovnog odgoja i obrazovanja, novina je sufinansiranje prijevoza učenika koji žive 2 km udaljeni od škole umjesto 4 km kako je to bilo uređeno do sada. Škole će također u buduće biti u obavezi obavijestiti inspekciju za obrazovanje i centar za socijalni rad za slučaj da učenik neopravdano odsustvuje sa nastave. Okončana je javna rasprava o oba ova zakona. Ministarstvo je nakon sumiranja rezultata javnih rasprava i održanih okruglih stolova konstatovalo da se većina zaprimljenih primjedbi, odnosno sugestija, odnose na nekoliko članova navedenih zakona, te je shodno navedeno pripremilo i tekstove prijedloga. Ovim zakonima otklanjaju se mnoge nejasnoće i nedorečenosti te vrši usklađivanje postojećeg zakona. U nastavku sjednice je podržan prijedlog Senata univerziteta da u narednoj akademskoj godini primi 2130 brucoša, i to 1100 redovnih, 970 za vlastite potrebe i 50 vanrednih studenata. U nastavku je prihvaćen tekst protokola o postupanju nadležnih organa u prihvatu, propratu i privremenom zbrinjavanju ranjivih readmisiranih osoba koje se vraćaju po osnovu sporazuma o readmisiji. Vlada Tuzlanskog kantona je prepoznala ovaj problem i u sljedeće dvije godine bit će uloženo svake godine po 20.000 maraka kao subvencioniranje i pomoć opštinama u vraćanju i reintegraciji readmisiranih osoba. Na sjednici je data saglasnost federalnom ministru za raseljene osobe i izbjeglice da u ime vlade Tuzlanskog kantona, kao i vlada ostalih 9 kantona, potpiše ovaj protokol. Time će naša država nastaviti ispunjavati svoje obaveze koje je preuzela sporazumom o bezviznom režimu.